Nezaposleni šumarski inženjer približava se 30. pod roditeljskim krovom, ali ne gubi nadu da će do radnog mesta uskoro doći. Iskustvo mu govori da je potraga za poslom ozbiljen posao koji dok ne dođe zarada donosi trošak potrebno je platiti internet konkretno, ne mogu samo očekivati da mi roditelji plaćaju. Druga stvar, potrebno je savršiti se na primjer neki bolji kurs engleskog jezika, tačnije više kurs, eventualno neki kurs kompjuterskih programa. Preko interneta posao najčešće traže mladi između 20 i 35 godina. Njima najčešće nedostaje radnog iskustva, a da bi obogatili radnu biografiju kako bi je poslodavcima učinili privlačnijom, neredko moraju dodatno da plate. Bolje će na konkursu proći oni koji imaju takozvane meke veštine, odnosno veštine komunikacije, pregovaranja. Cene tih kurseva variraju, mogu biti od 5000 dinara pa, pa naviše. Bez posla i bez novca na radno mesto čekaju u proseku dve godine. Obuka za aktivno traženje posla koju organizuje Nacionalna služba za zapošljavanje daje rezultate, ali za manje od petine polaznika. Nacionalna služba s tim u vezi i organizuje obuke koje podstiču i pospešuju znanja i posebne veštine. Nažalost, ne toliko često i ne u dovoljnom broju za sve nezaposlene, Sve zastupljenije i u Srbiji privatne agencije sa državnom licencom svoje usluge naplaćuju, ali od poslodavaca. Njihovi klijenti firme plaćaju stručno usavršavanje kandidata. Ima ih nekada oko 4.500 deteniga online. Pored toga dakle, imamo i, kako bih rekao, da se kaže na našem tržištu in-house, odnosno uživo, treninge, razno po, za svaku industriju, posebno neke discipline gdje zaposleni treba dodatno se ove, edukuju. Nezaposleni se mogu okušati na sajmovima zapošljavanja gdje besplatne stručne savete daje i Nacionalna služba za zapošljavanje.